Jedan od koraka pri uzgoju sadnica je ulončavanje izvađenih sadnica. Zbog velikog broja različitih sorti sadnica s kojima radnici istovremeno operiraju, postojeći proces ulončavanja je dugotrajan i puno puta rezultira u apliciranju pogrešnih etiketa, pogrešnom evidentiranju zaliha i vremenski dugotrajnom ručnom bilježenju obavljenog posla. Kako bismo ubrzali postupak ulončavanja i otklonili moguće pogreške tijekom samog procesa, razvili smo aplikaciju Vsad. U kombinaciji s namjenskim čitačem i prijenosnim pisačem proces je vrlo jednostavan. Radnik prije ili po završetku postupka ulončavanja skenira jedan kod na etiketi sadnice, ispiše naljepnicu s novim kodom, nalijepi ju preko starog koda i na kraju skenira novi kod te potvrdi kraj postupka. Nakon potvrde, unos se bilježi u elektroničku bazu, a sustav također osigurava i automatsko knjiženje zaliha u ERP sistemu, bez nepotrebnog prepisivanja i ručnih unosa aktivnosti. Nastavak s novom sadnicom moguć je tek kada se zaključi postupak s prethodnom sadnicom, čime se eliminira mogućnost apliciranja pogrešnih etiketa. Aplikacijom Sad na taj način osiguravamo da je posao obavljen jednostavno i korektno. Sada ćemo detaljno predstaviti rad sustava Vsad. Na čitaču otvorimo aplikaciju i u prvom koraku iskeniramo etiketu izvučene sadnice. U sljedećem koraku potvrdimo ispis. Novoispisanu etiketu prelijepimo preko starog EAN koda na etiketi. Skeniranjem potvrdimo da je etiketa naljepljena. U četvrtom koraku provjerimo ispravnost podataka i potvrdimo zapis u bazu. Po unosu u bazu podataka, stanje zaliha u ERP sustavu samo se usklađuje. Proces potvrde ulončavanja je time zaključen i možemo nastaviti s novom sadnicom. Aplikacija Vsad je nepogrešivi pomoćnik svakog rasadnika.